Tineto Kuzović 9, Sanja Mandić 11, Anja Spasović 13, Ivana Brajković 14, Jelena Antić 16, Anja Stupar 17, Tamara Kapo 19, Dijana Stančić 23, trener Miloš Pavlović. Domaća ekipu predvodi Marijana Čorto, broj 6, Danica Pipe 5, Marija Radović 8, Teodora Marović 10, Marija Labuk 12, Andrijana Čilić 13, Ana Marija Pucovski 14, Nataša Vuković 21, Neda Đurić 33, trener Goran Miljević. Sudijska trojka Vladimir Sinjanin, Sremska Mitrovica, Aleksandar Arsić, Ođaci, Jovica Peulić, Novi Sad. Komesar, Marko Suvažić, Novi Sad. Thank you.
Yeah.
Lista greška Neda Đurić. Izmena kod Vojvodine. Ulaze Marović broj 10 i Vucovski broj 14. Dva poena i dodatno bacanje Jovanović. Broj 14, Vucovski, lična greška. Kapusovski, broj 14. Druga lista. Jovanović, dva slobodna. Thank you.
Stanković, druga lična greška, izmena, umesto Stankovićke, Mandić, broj 11. Dva slobodna bacanja, Piper. Treća lišna greška, Pucovski. Na liniji slobodnih bacanja, Stupa. Thank you.
Starčić. Lista greška, izmena kod korača, Stanko i broj 7 na terenu.
Šorto, broj 6, prva lična greška. Thank you.
Time out. Fucovski, četvrta ruševješka. Kapor. Thank you.
Sajma u kojoj je I don't know.
Čirić, druga lična greška. Dva slobodna bacanja, Rodić. Pasović, prva lista greška. Marijana Čorto, dva slobodna. Četvrta lična greška, broj 13, Čirić. Antić. Thank you.
Thank you.
Broj 9, Kuzović, prolična greška. Izmena kod Radoja Konača. Na teren Anja Stupa. Dva slobodna bacanja, Čorto. Broj 19, Kapo.
Dva slobodna bacanja. Radović. Broj 19, Kapor, druga lična greška, dva poena i dodatno bacanje Radović. Izmjene ove ekipe, Marković broj 10, Vuković broj 21.
49 Vojvodina, 57 Radivoj Korać. Četvrta lista greška, Čorto, izmene obe ekipe, kod gošći broj 13, Spasojević, kod Vojvodine broj 8, Radović, 14, Kucovski. Topuzović.
Kapon. Žurić. Stanković. Neda Žurić, lična greška. Izmena kod ekipe Radivoj Korać. Vraća se Matić, broj 11. Thank you.
Peter. Izmjene u redovima Korača, broj 7 Stanković, 17 Stupan. Ništa greška, broj 14. Brajković. Ajde,
broj 8, Rodić, četvrta lista greška. Vojvodina 62, Radivoj Korać 75.